Opozicionari u sindikatu, prvi pred Ranko Mišić stao je predsjednik NDP-a. Dragan Čavić je predstavio politiku i planove svoje stranke. Sindikalci su uredno saslušali šta to političari konkretno nude biračima, prije svega radnicima, a onda su otkrili i svoje zahtjeve. Prioriteti su tržište rada, socijalna politika, korupcija i nezaobilazni MMF. Mi nikome ne dajemo podršku, nego želimo da iz ove sale političke stranke pošalju poruku potencijalnim biračima, odnosno radnicima Republike Srpske, a kada svi iznesu svoje programe, radnici će znati samostalno, individualno, pojedinačno da procjenjuju gdje se nalazi odgovor koji bi mogao riješiti njihove probleme ili ga možda i nema. Dragan Čavić pred sindikalcima je priznao da ima ideju kako da se riješi problem sive ekonomije. Jasan je stav i u vezi sa novim zakonom o radu. Novi zakon o radu se ne može donijeti bez direktnih pregovora sa sindikatom i bez stava sindikata i tu nema nikakve dileme. Socijalni dijalog treba nastaviti. Ono u čemu se slažemo je neminovnost usklađivanja zakona o radu sa zakonom o PIV. Da se barem riješi jedan fragment koji je danas problematičan, različita rješenja za ostvarenje penzionih prava, a sa MMF-om će se pregovarati, akter u toj cijeloj priči je Savez sindikata i svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo će uvijek reći kao i do sada. Poslije Dragana Čavića na adresu sindikata stigao je i lider najveće opozicione stranke. Sindikalni zahtjevi su ponovljeni i pred članovima SDS-a, a Mladen Bosić je otkrio kakvi su njihovi planovi. Prioriteti će biti razvoj ekonomije i novo zapošljavanje. I učinit ćemo sve da se stvori društvo u kojim će svi imati jednaka prava, u kojima neće biti ljudi koji su privilegovani i društvo u kojem će, kao i ostali ljudi, radnici, moći preko institucija države da ostvare ona prava koja su dobili zakonom. Razgovori se nastavljaju. Sutra će u Savez sindikata lideri DNS-a i PDP-a.